Assalamu alaikum i dobroveče. U vijestima gledajte. Generalni štrajk rudara 13. septembra. Predstavnici udruženja Srce za djecu oboljelu od raka posjetili načelnika. 10. septembar, svjetski dan prevencije samoubistava. Na današnji dan 1995. godine oslobođena Vozuća. Samostalni sindikat radnika Rudnika Federacije Bosne i Hercegovine ostaje pri svojoj odluci o stupanju u generalni štrajk 13. septembra, a oko 200 rudara iz Rudnika Mrkog uglja u Zenici i Brezi odlučilo je da od danas ne izlazi iz jame. Više od 500 članova samostalnog sindikata radnika Rudnika Federacije Bosne i Hercegovine okupilo se danas ispred zgrade vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Oni su jutros autobusima krenuli iz Zenice, a na skup upozorenja su se okupili nezadovoljni primjenom kolektivnog ugovora. Njihov osnovni zahtjev je, kako su kazali, obezbijediti mogućnost primjene aktuelnog kolektivnog ugovora za rudnike Mrkog uglja u Zenici i Brezi. Husić je nakon sastanka s federalnim ministrom energije, rudarstva i industrije Nerminom Đindićem i predstavnicima elektroprivrede BiH izjavio da na današnjem sastanku nije postignut dogovor i da će odluka o generalnom štrajku rudnicima Mrkog uglja, Zenica i Breza stupiti na snagu 13. septembra. Od jutros imamo blizu 200 radnika u rudniku Zenica te u rudniku Breza, koji su odlučili da nakon prve smjene ne napuste prostorije u kojima borave. Mi ćemo poslije ovog skupa otići u Brezu i Zenicu da vidimo u kakvim uslovima ti ljudi borave, rekao je Husić. Istakao je da su na sve načine pokušavali doći do rješenja, ali da je problematika jako složena. Dodao je da je predstavnicima vlade Federacije Bosne i Hercegovine i prije današnjeg sastanka poručio da rudare neće podijeliti na one iz Breze i one iz Zenice. Nezadovoljstvo rudara kulminiralo je prošle sedmice nakon što je Porezna uprava Federacije BiH uputila konačna rješenja o izvršenju zbog dugovanja za doprinose od blizu 14 miliona KM. Zbog toga je upitna isplata primanja rudara, a rudari iz Zenice su u petak obustavili proizvodnju. Predstavnici udruženja Srce za djecu oboljelu od raka danas su posjetili općinskog načelnika. Razgovarano je o projektima i aktivnostima koje ovo udruženje provodi u cilju pružanja podrške djeci i porodicama djece oboljele od raka i u cilju podizanja svijesti javnosti o ovoj bolesti kod djece. Zlatni septembar mjesec je podizanja svijesti o djeci oboljeloj od raka. Kampanja se i ove godine održava u organizaciji udruženja Srce za djecu oboljelu od raka pod sloganom Život poslije raka, borba se nastavlja. Cilj zlatnog septembra je da se podigne svijest o svim aspektima ove bolesti, ali i animiraju lokalne zajednice i institucije da razumiju i podrže djecu i porodice koje se suočavaju sa dječjim rakom. Ono što je za nas vrlo važno jeste kada se roditelji vrate, kada se djeca vrate, da oni budu prepoznatljivi, da društvo i zajednica, evo lokalna zajednica ima razumijevanje prema toj djeci. Razgovara se o povratku u škole, o djeci koja, o mladincima koji studiraju, o roditeljima recimo koji tokom liječenja možda radi ovdje u firmama u Kaknju, tako da je dosta onako konstruktivan razgovor je bio i načelnik je izrazio punu podršku i razumijevanje spram naših potreba i evo mi se nadamo da to sad u narednom periodu pretočimo u djela. Općina Kakanj je prošle godine, evo i ove godine, podržala rad ovog udruženja. Mimo ovih aktivnosti uvijek su tu neke stvari koje općina Kakanj može u saradnji sa privrednicima pripomoći, jer zaista ljudi koji se izliječi od ove teške bolesti, treba da žive i poslije i mi ćemo uvijek svakako biti na raspolaganju da napravimo tu neku lijepu saradnju i da im damo podršku. Udruženje Srce za djecu oboljelu od raka mjesto je na kojem djeca i njihove porodice mogu dobiti podršku i poruku da nisu sami. Veliku ulogu u tome imaju upravo djeca koja su se izborila sa rakom, a danas su članovi mreže mladih liječenih od raka Mladice koji djeluju u sklopu ovog udruženja. Planirano je u budućnosti da radimo na podizanju svijesti i
poručimo građanima da rak nije bauk, da je rak izlječiv i da trebamo pričati o tome i ljude koji se vrate u okruženje trebamo prihvatiti takvi kakvi jesu. Ne tražimo sažaljenje, nego da budemo kao i svi ostali sugrađani ovog grada kao i drugih gradova u Bosni i Hercegovini. Tokom mjeseca septembra, zlatnog mjeseca, aktivisti udruženja realizuju brojne kampanje i aktivnosti koje za cilj imaju podizanje svijesti javnosti o svemu onome što prolaze djeca oboljela od raka i njihove porodice. U Kaknju su za subotu, 14. septembar, planirane promotivne kampanje i radionice kao i prikazivanje dokumentarnog filma Velika bijela kuća koji predstavlja svojevrsni podsjetnik da su velike pobjede moguće. Svjetski dan prevencije samoubistava se obilježava 10. septembra svake godine na inicijativu Međunarodne asocijacije za prevenciju samoubistava uz podršku Svjetske zdravstvene organizacije sa ciljem da se skrene pažnja javnosti na samoubistvo kao jedan od vodećih uzroka prerane smrti koji je moguće spriječiti. Širenje informacija, poboljšanje obrazovanja, edukacija važni su zadaci u takvim naporima. Tim Centra za mentalno zdravlje Doma zdravlja Kakanj danas je organizovao edukativnu radionicu kako bi se javnosti skrenuli pažnju na ovaj sve veći problem u društvu. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, samoubistva su jedan od vodećih uzroka smrti širom svijeta i treći po redu uzrok smrti mladih do 25 godina. Svake godine oko 1 milijun ljudi izvrši samoubistvo, jedna smrt na svakih 40 sekundi. Statistički podaci u Bosni i Hercegovini su zabrinjavajući te je neophodno govoriti o prevenciji, a i ovaj problem kao i mnogi drugi u Bosni i Hercegovini su tabu tema. Tačno je da je priča o samoubistvu, ali i o problemima s mentalnim zdravljem tabu tema u mnogim našim društvima. Centar za mentalno zdravlje i ljudi, profesionalci koji se bave pitanjem mentalnog zdravlja zaista ulažu velike napore da bi negdje smanjili tu stigmatizaciju i tabu. Zaista stigmatizacija i tabu je jedan od glavnih razloga ili jedan od osnovnih razloga zašto ljudi uopšte ne potraže pomoć kada se samo pojavi misli o tome da je samopovređivanje jedini izlaz iz određene situacije. Ono što društvo cjelokupno može da uradi jeste da reaguje, da razgovara. Znači, pričati o samoubistvu ne znači poticati nekoga na to, nego upravo otvoriti mogućnost da ta osoba podijeli svoje osjećanja, svoje probleme, tegobe s kojim se susreće i dođe kroz razgovor do rješenja koji su suprotni onome koje im se u tom trenutku javlja, odnosno alternativa samoubistvu i samopovrjeđivanju. Edukativna radionica je bila namijenjena predstavnicima odgojno-obrazovnih ustanova i za medije, jer svi, pa čak od sami porodice do onih koji su u kontaktu sa osobama koje imaju suicidne namjere, a u posljednje vrijeme najčešće to su mladi ljudi, imaju zadatak da spriječe i prepoznaju na vrijeme takvu namjeru. Kao profesionalac i mislim da sve moje kolege moramo mnogo više pažnje obratiti na problem mentalnog zdravlja djece i mladih, iz kojeg onda tako izrastu i neke neželjene pojave kao što su i samopovređivanje pa i suicid. Mnogo se više pažnje mora posvetiti odgoju djece, posebno edukaciji roditelja i odgajatelja, svih onih koji rade sa djecom na prepoznavanju nekih ozbiljnih situacija u životima mladih. To moja bi poruka općenito poslije ovog današnjeg seminara bila prvenstveno za moje kolege, kojih je danas jako malo na ovom predavanju i vrlo sam razočarana odzivom, jer znam da je kolega Esmin pozvao sve nastavnike, profesionalce, pedagoge, škola da dođu da govorimo o vrlo ovoj značajnoj temi, a vrlo malo nas se odazvalo. I zato nam se dešava da mnoge stvari ne možemo vidjeti, ne mislimo o njima, provuku nam se i onda doživimo razočarenja.
Previše smo zaokupljeni nekim drugim problemima, tako da ovaj itekako važan zanemarujemo i ne uočavamo na vrijeme, rečeno je na edukaciji. Zajedničkim radom svih službi u zajednici može se postići rezultat. Mnogo je depresivnih, kako odraslih, tako i mladih, treba im pomoći. Kaka njima mjesto gdje se mogu obratiti? Ja pozivam sve ljude nekako da slobodno se obrate tim Centra za mentalno zdravlje. Mi ne moramo imati zaista razvijen neki psihički poremećaj, odnosno mi možemo osjećati određene promjene u svom ponašanju ili promjene u emocijama koje su izazvane različitim stresnim situacijama kojim smo svakodnevno izloženi, gdje nam razgovor sa profesionalcem, jedan razgovor može biti od velike koristi i pomoći nam zapravo u pronalazanju adekvatnog rješenja za situaciju, osjećanja, ponašanja s kojim se mi u tom trenutku suočavamo. Centar za mentalno zdravlje Kakanj je mjesto gdje možete dobiti svu stručnu pomoć. Zašto to ne iskoristiti? I znanje koje vam se nudi tipa edukacije je prilika da se zajedničkim djelovanjem i akcijom spriječi neželjena posljedica. Vozučko ratište je bilo jedno od najtežih ratišta u periodu odbrambeno-oslobodilačkog rata 1992. do 1995. godine. Na ovom području Armija Republike BiH je izvršila brojne oslobodilačke akcije koje su bile usmjerene na uništavanje i slabljenje veoma utvrđenih neprijateljskih položaja. 10. septembar 1995. godine, dan kada je oslobođena Vozuća, bio je veliki događaj za kakanjske i sve bosansko-hercegovačke patriote. U odbrani i oslobađanju ovog područja poseban doprinos dale su kakanjske brigade, općinski štab teritorijalne odbrane, 309. brdska brigada, 311. laka brigada, 329. brdska brigada, 3. manevarski bataljon i 3. bataljon 7. muslimanske viteške oslobodilačke brigade. Nakon nekoliko prethodnih uspješnih oslobodilačkih akcija, Vozuća je potpuno oslobođena u velikoj akciji koja je počela 10. septembra 1995. godine. Bio je to veliki događaj za kakanjske i sve bosansko-hercegovačke patriote. Toga dana Združene snage 3. korpusa Armije Republike BiH, među kojima je posebna uloga pripala Kakanjskoj 329. brdskoj brigadi, 3. manevarskom bataljonu Kakanj i Kakancima u 7. muslimanskoj viteškoj oslobodilačkoj brigadi, oslobodile su se ogroman vozučki prostor. Na pločama spomen obilježja u Popovoj luci uklesana su imena 107 šehida i poginulih boraca Vozučkog ratišta. Završena je treća faza asfaltiranja puta Bare Palučak u općini Tešanj. Sredstva su obezbijedili općina Tešanj i mještani. Izvođač radova je firma Doboj putevi. U narednom periodu se očekuje i početak radova na posljednjoj fazi navedenog projekta. Na osnovu potpisanog sporazuma o partnerstvu i učešću u implementaciji projekta Čista rijeka Bosna u Visokom je održan radni sastanak sa predstavnicima akcione grupe. Učesnici sastanka su diskutovali o postavljanju nadzornih kamera neposredno uz obale rijeke Bosne u cilju poboljšanja ekološkog stanja i upozorenja nesavjesnim pojedincima da pravilno odlažu otpad, jer će u suprotnom biti procesuirani i kažnjeni. Svrha ove ekokampanje je da se podstiče razvijanje i jačanje ekološke svijesti naših građana i stvori što bolja slika o ekologiji našeg grada i ekološko-turističkog imidža u slivu rijeke Bosne, a sve s ciljem povećanja stepena zdravlja ljudi. Općinski načelnik Tešnja Suad Huskić, ministar za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona Spahija Kozlić i predstavnici firmi iz Tešnja potpisali su ugovore za završnu fazu gradnje školske sale u Kaloševiću i Miljanovcima. Vrijednost potpisanih ugovora je 464.841 km. Do kraja mjeseca se očekuje potpisivanje ugovora i za školsku salu u Jablanici.
učenici. Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta Zeničko-Dobojskog kantona od 2016. godine za projekat izgradnje 4 školske sale na području općine Tešanj izdvojilo 700.000 KM. Potpisivanju ugovora su prisustvovali i predstavnici firmi koje vrše nadzor nad radovima, predstavnici mjesnih zajednica Kalošević, Jablanica, Miljanovci, kao i direktori ove tri škole. Toliko u vijestima. Hvala na pažnji i doviđenja.